sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Kako saznaje Blitz Sport, Novak Đoković neće putovati u Australiju na ATP Cup. Najbolji teniser sveta neće putovati u Sidnej na reprezentativno takmičenje koje je na programu od 1. januara. Srbija će u Sidneju igrati u sastavu Filip Krajinović, Dušan Lajović, Matej Sabanov, Nikola Čačić i Nikola Milojević. U Australiju na ATP Cup ne putuje ni selektor Viktor Trojicki. Podsjetimo, Srbija će u Sidneju igrati protiv Norveške, Čilea i Španije.